Senida Hajdar Pašić, poznata kao Senida, rođena je u Ljubljani, ali njeni korijeni su iz Crne Gore. Odrastanje između dvije kulture oblikovalo je njen identitet i umjetnost. Porodica joj je prenosila crnogorsku tradiciju, dok je svakodnevica bila slovenska. Muzika je bila stalni pratilac njenog djetinjstva, od balkanskih melodija do svjetskog popa. Nije vidjela žanrove kao granice, već kao paletu boja. Roditelji su rano prepoznali njenu strast prema pjevanju i podržavali je. Ljubljana joj je bila igralište, ali zvuci Crne Gore su joj odzvanjali u srcu. Ta kombinacija starog i novog, lokalnog i globalnog, postala je temelj njenog umjetničkog izraza. Radoznalost i emotivna dubina, naslijeđena iz oba svijeta, kasnije su oblikovali njene pjesme. Odrasla je u mirnom okruženju, ali je uvijek osjećala kreativnu vatru. Pjevala je uz omiljene pjesme, pokušavajući shvatiti šta ih čini posebnim. Ta rana radoznalost bila je njen prvi muzički trening. Njeni korijeni dali su joj posebnu emotivnu snagu i autentičnost. Iz tog spoja nastao je zvuk koji je Balkan čekao. Senidah je od početka bila spoj dva svijeta, i to je njena najveća snaga. Prije solo karijere, Senidah je bila glavna pjevačica benda Muff. Muff je bio popularan u Sloveniji, s mješavinom indie, pop i elektronskih zvukova. Taj period bio je njena muzička škola, naučila je nastupati, raditi s bendom i povezivati se s publikom. Eksperimentisala je s vokalima i tražila svoj stil. Iako je muzika bila više evropski pop, njen glas je već tada odskakao. Muff joj je dao samopouzdanje i dokaz da može uspjeti u muzici. Ipak, osjećala je da ima još toga za reći, nešto ličnije i dublje. Zvuk njenih balkanskih korijena zvao ju je da stvori nešto autentično. Odlazak iz benda bio je hrabar potez, ali nužan za njen razvoj. Muff je bio lansirna rampa, a ne odredište. Naučila je zanat, stekla publiku, ali je znala da je njena sudbina veća. Bila je spremna za solo put i novi muzički pravac. Muff era je završila, ali je Senidah bila spremna da osvoji Balkan. Pravi izazov tek je dolazio. Sve se promijenilo 2017. godine s pjesmom Slađana. Slađana je bila hrabra, mračna i potpuno drugačija od svega na Balkanu. Senidahin glas, spoj duševnog pjevanja i trap stila, bio je u centru pažnje. Pjesma je postala viralna i lansirala je Senidah u regionalnu zvijezdu. Slađana je bila više od hita, bila je fenomen i simbol nove ženske snage. Autentičnost i originalnost pjesme osvojile su publiku. Senidah nije kopirala nikoga, zvučala je samo kao ona. Spot je bio umjetnički i stilski, donoseći novu viziju na scenu. Postala je ikona stila i inspiracija za druge umjetnike. Slađana je otvorila vrata novom talasu muzike na Balkanu. Pokazala je da postoji publika za alternativne i žanrovski raznovrsne zvuke. Nije samo imala hit, pokrenula je muzičku revoluciju. Dala je glas onima koji su se osjećali drugačije. Slađana je bila deklaracija nezavisnosti za cijelu novu generaciju. Od tog trenutka Senidah je postala simbol autentičnosti. Nakon Slađane, Senidah je objavila debitantski album Bez tebe. Album je bio ličan, moderan i potvrdio je njen status velike umjetnice. Svaka pjesma istraživala je teme ljubavi, gubitka i snage. Hitovi poput Mišići i Bez tebe postali su regionalne himne. Mišići je bio energičan i samouvjeren, dok je Bez tebe pokazao njenu emotivnu dubinu. Senidah je majstor prelaska između različitih stilova i raspoloženja. Njena autentičnost ostala je zaštitni znak. Pisala je iskreno o svojim osjećanjima, što je publika prepoznala i zavoljela. Njene pjesme su jednostavne, ali nose snažnu emociju. Ne skriva ranjivost, pretvara je u snagu. Album je bio i komercijalni i kritički uspjeh. Definisala je svoj zvuk, Balkan trap, spoj tradicije i modernog. Njena moda i spotovi dodatno su gradili njen prepoznatljiv brand. Senidah je stvorila umjetnost, ne samo muziku. Senidahin jedinstven zvuk brzo je prešao granice Balkana. Njena muzika je privukla pažnju međunarodne publike i kritike. Pjesme su se našle na svjetskim playlistama, a emocija je bila univerzalna. Ključni su bile saradnje s regionalnim i evropskim zvijezdama, poput Raf Kamor. Hit Tisuće stepeni otvorio joj je vrata njemačkog tržišta. Pokazala je da može spojiti različite žanrove i kulture. Postala je ambasador novog talasa balkanske muzike. Nastupi na evropskim festivalima dodatno su učvrstili njen status.
Njena energija na sceni i povezanost s publikom su neponovljivi. Svaki nastup je iskustvo, spoj sirove energije i emocije. Senidah je dokazala da je globalna sila, ne samo regionalna zvijezda. Njena priča inspiriše i ruši stereotipe o Balkanu. Svijet je prepoznao njen talenat i autentičnost. Slava donosi pritisak, ali Senidah ostaje vjerna sebi. Ne voli stalnu pažnju, radije pušta muziku da govori. Pažljivo bira šta dijeli s javnošću, čuvajući privatnost. Ova ravnoteža joj pomaže da ostane prizemljena i kreativna. Autentičnost je njen štit protiv pritiska slave. Ne prati trendove, već stvara svoj put. Fanovi cijene njenu iskrenost i originalnost. Njene pjesme često govore o borbi, snazi i ranjivosti. Inspiraciju crpi iz ličnih iskustava, pretvarajući ih u umjetnost. Pokazuje da je u redu biti ranjiv i autentičan. Slava je izazov, ali Senidah je koristi kao izvor snage. Njena priča je primjer kako ostati svoj u svijetu punom očekivanja. Upravo to je čini posebnom. Senidah je postala simbol nove balkanske muzičke scene. Njena muzika spaja tradiciju i savremeni zvuk, stvarajući most između prošlosti i budućnosti. Drugi album Za tebe pokazuje njenu umjetničku zrelost i želju za eksperimentisanjem. Koncerti su joj postali mjesta zajedništva i slavljenja različitosti. Inspirisala je novu generaciju, posebno mlade žene, da budu autentične i hrabre. Probijala je granice u industriji kojom dominiraju muškarci. Njena priča je poruka o snazi, upornosti i autentičnosti. Senidah je dokaz da umjetnost ne poznaje granice. Iako je već postigla mnogo, djeluje kao da je tek na početku. Ima viziju, talenat i hrabrost da nastavi inovirati. Njena muzika će još dugo odjekivati Balkanom i svijetom. Senidah je glas nove generacije, a njena pjesma tek počinje.